Pošto su vremenski uslovi poslužili tokom vegetacije kukuruza, ne čude odlični prinosi u maču i koji se kreću i do 12 tona po hektaru u zavisnosti od primjenjene agrotehnike kod poljoprivrednika. U Šapcu je danas održana manifestacija Dan polja na koje su se okupili ratari iz okolnih sela. Radovan Bojić iz Klenja na svom oglednom polju postigao je odlične prinose. Bilo je preko dva vagona zrna. Dok jako smo u jela u istoka kad bilo 14,5 do 19,5 tona zrna vidjelo je. Kakvi su ostali prinosi kod drugih poljoprednika iz vašeg sela? Pa i kod sviju preko vagona prelaze. Zavisno su sorte i semena kukuruza. Ja sam seo isto jednu parcelu oglednu, bilo je 25 hibrida i Novosadski, i polje i Jasov. I tu da se vidi razlika kako je. Iako je kiša prethodnih dana usporila berbu, ratari su ponovo na njivama. Berba je po rečima stručnjaka u punom jeku. Prinosi kukuruz za ove godine su zadovoljavajući, zahvaljujući padavinama koje su bile i rasporedu tih padavina. Doduše pored tih padavina zavisi da li je primjenjena i dobra agrotehnika u smislu zaštite od korova i pravilno džubrenje. Tako da evo ovdje konkretno na ovom ogledu rani hibridi imaju prinose i preko 13 tona po hektaru suvog zrna svedeno način na 14% vlage, a prinosi se tako način kreću od 11-12 do 15 tona u zavisnosti od hibrida i FAO grupe samo hibrida. Kao i svake godine, stručnici savjetuju mačvane da posaju različite hibride nekoliko semenskih kompanija kako bi lahše došli do najprinosnijeg. Preporuka je i do sada bila i sada našim poljoprivrednim proizvođačima da primenjuju hibride odnosno da seju na svojim gazdinstvima iz različitih semenskih kuća i više semenskih i više a, FAO grupa ukoliko, tako da bi izbegli te neke nepovoljne godine odnosno vreme kada im je za a, oplodnju najpovoljnije odnosno količina padavina u momentu oplodnje je bila najpovoljnija. Završetak berbe očekuje se za 15 dana.